17. Novosadski jazz festival, glavni koncertni program od 12. do 14. novembra u Srpskom narodnom pozorištu. Dobar dan, dragi ljudi. Pozivamo vas da dođete sutra u Studio M u 20 časova da poslušate koncert, prezentaciju albuma novosadskog sastava Kvantno polje. To je album prvenaca u pitanju. Posle nas će nastupiti i subotički duo Dharma, kao i Vlada Samardžić sa svojim Čubaka kvartetom. Dobra svirka zagarantovana, dođite da poslušate. Ulaz je besplatan. Šta biste pametnije sutra mogli raditi nego doći u studijem da podržite akciju?